Predstavnici Privredne komore Srbije i trgovinskih lanaca rekli su da je glavni razlog poskupljenja suncokretovog ulja u marketima skok berzanske cene suncokreta za 25% u odnosu na prethodnu godinu. Do tog poskupljenja je došlo zbog lošijeg prinosa na svetskom nivou, a čak je i u našoj zemlji zabeležen nešto slabiji rod. Tržište u Srbiji je, kako su istakli, stabilno, imamo dovoljno zaliha iz suncokreta i ulja i zbog toga prodajna cena nije značajno povećana, za razliku od zemalja u regionu gde je skok mnogo drastičniji. Potrošači sada jestivo rafinisano ulje iz dijamanta, vitala ili iz kona plaćaju od 145 dinara do 160 dinara. Jeftinije se prodaju ulja pod oznakom robne marke trgovinskih lanaca od 130 do 140 dinara. Cena ulja je dva puta povećavana, u oktobru od 5% do 7% i ponovo početkom novembra i sada ukupno poskupljenje iznosi od 10% do 13%, istakli su u trgovinskim lancima. Trgovci dodaju da nema nikakvih poremećaja u snabdevanju i da se roba isporučuje svakodnevno u dovoljnim količinama. Preliminarne procene pokazuju da će prosečna godišnja proizvodnja u Srbiji biti manja za 9%. Prošle i pretprošle godine naša zemlja je proizvela oko 730.000 tona ove uljarice. Prema rečima Vukosava Sakića iz Udruženja Žita Srbije, suncokret je prošle godine plaćan 31 dinar za kilogram, a sada je išao i do 37 dinara. Prosečna godišnja proizvodnja jestivog rafinisanog ulja u Srbiji je od 150 do 180 hiljada tona. Građani Srbije potroše oko 85 hiljada tona zejtina, a ostatak ide u izvoz. Za prvih 9 meseci ove godine zbog rasta cene sirovine smanjena je proizvodnja rafinisanog jestivog ulja za 15,4% u odnosu na isti period lane, dok je izvoz bio niži za 9,7%.